Zbog nepovoljne epidemiološke situacije izazvane pandemijom koronavirusa, čelnici Sportskog atletskog saveza bili su prinuđeni da još jednom koriguju kalendar atletskih takmičenja. Početak juna i ramazanska trka u Novom Pazaru nagoveštavali su koliko toliko normalnu sezonu na stazi, ali je usled pogoršanja epidemiološke situacije Srpski atletski savez još jednom morao da menja ovogodišnji kalendar takmičenja. Ideja saveza je da prioritetno održi nacionalne šampionate za uzrasne kategorije od mlađih juniora do seniora i da pokuša sa nekim razgovorom sa Balkanskom federacijom da se održe i prvenstvo Balkana, što bi bio motiv svim atletičarima koji su u reprezentativnim selekcijama da nastave da održavaju formu i da se takmiče makar do sredine oktobra i mislim da smo u tom nekom delu i uspeli. Zuković veruje da će se u Srbiji, ali i na globalnom nivou, stanje uskoro normalizovati i ističe da će do tada naši atletičari na nacionalnim šampionatima poštovati mere kriznog štaba. Ukoliko to čak ni ne budemo mogli da održimo u nekom velikom delu, razmišljamo i o održavanju nacionalnih šampionata po grupama disciplina u nekoliko naših atletskih centara na teritoriji Srbije. Hvala Bogu, imamo ih puno. Radili smo na tome prethodnih 10 godina, tako da mislim da tu nećemo imati probleme. Atletskih akcija trebalo bi da bude i pre prvog narednog takmičenja juniorskog prvenstva Srbije, koje je zakazano za 28. i 29. avgust. U centru pažnje je mlađi naraštaj. Jedna talentovana generacija koja će narednih godina biti možda i nosilac naše atletike do 2028. Tako da njih ćemo okupiti najverovatnije u Novom Pazaru od 20. augusta i sa njima ćemo raditi testiranje, dijagnostiku i neku psihološku pripremu za ono što ih očekuje u atletskoj karijeri. A sve to naravno u cilju da sve generacije povežemo u našem atletskom sportu kako bismo bili, da kažemo, pripremljeni na smenu generacija koja nas izvesno i očekuje.